12. redovnoj sjednici Skupštine opštine Novi Kneževac usvojene su jednoglasno prve dve tačke dnevnog reda od ukupno četiri, s tim da je treća tačka skinuta sa dnevnog reda. U početku sjednice je bilo reči o izjavi o zapisniku sa prošle održane sjednice koja je nakon primjedbi odbornice Magdalene Kovač usvojena. Nakon toga se prešlo na glasanje o tačkama dnevnog reda. Tačka 3 dnevnog reda koja se tiče donošenja odluke o izmeni i dopuni odluke o mreži javnih predškolskih ustanova na području opštine Novi Kneževac je na predlog odbornika Radovana Uverića skinuta sa dnevnog reda i o njoj će se raspraviti na sljedećoj sjednici. Prva tačka dnevnog reda je tačka koja se odnosi na vrtić u Majdanu. Mislim da to oko toga bi trebalo još mnogo toga dogovoriti, porazgovarati pre nego što donese takva odluka i mislim da bi tu tačku trebalo skinuti sa dnevnog reda današnje sednice, ostaviti za neku sednicu kasnije, gde bi se u ovako ozbiljnoj temi raspravljalo na ozbiljnoj sednici, ne na svečanoj sednici. Hvala, pozivam odbornike da skinemo ovu tačku sa dnevnog reda. Hvala. Tačka 1 koja se odnosi na donošenje rješenja o davanju saglasnosti na godišnji plan rada predškolske ustanove Srećno dete Novi Kneževac za radnu 2021. i 2022. godinu, kao i tačka 2 koja se odnosi na donošenje rješenja o stavljanju van snage rješenja o ovlašćenju za obavljanje poslova opštinskog pravobranilaštva Novi Kneževac, usvojene su jednoglasno. Pošto nije bilo odborničkih pitanja koje su bila predviđena za četvrtu tačku dnevnog reda, predsjednik Skupštine opštine Novi Kneževac Nador Ujhelj zaključuje zasjedanje sednice i iskoristio priliku da svim prisutnima čestita predstojeće praznike. Čestitkama su se pridružili Ivica Brzak ispred odborničke grupe SPS, kao i predsjednica opštine Irena Slavković. Poštovani predsjedavajući, poštovani odbornici, želim samo da iskoristim priliku i da svima čestitam novu 2022. godinu. Kao i svim građanima, da je godina za nama bila puna izazova i da u narednoj godini možemo da se potrudimo da te izazove pretvorimo u mogućnosti. Nadam se da ćemo zajedno raditi na tome. I u ime lokalne samouprave i u svoje lično ime želim vam pre svega dobro zdravlje, sreću, porodičnu i uspeh, naravno, poslovni. I svim našim sugrađanima želim da u dobrom zdravlju i raspoloženju dočekaju novu 2022. godinu i neka nam ona svima donese napredak, blagostanje i porodičnu sreću. Srećna vam nova 2022. Vodostaj Tise je u porastu sa tendencijom manjeg i umerenog porasta naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 233 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 3 stepena Celzijusa. Meteorolozi za sutra tokom čitavog dana najavljuju oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 3 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 12 stepeni. Duvaće vetar jačine do 13 km na čas, dok će pritisak biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 90%. Biometeorološke prilike su nešto povoljnije, ali se osobama sa srčanim i disanim tegobama savjetuje oprez. Kod meteoropata su mogući glavobolja, promenljivo raspoloženje i bolovi u mišićima. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja.